Na centralnom gradskom trgu u Leskovcu održan sajam poljoprivrednih stručnih službi Srbije. Poljoprivredna stručna služba u Leskovcu bila jedna od vodećih kada je u pitanju implementacija programa e-agrar, poručeno na prijemu koji je u Skupštinskoj sali grada upriličen za predstavnike resornog ministarstva i poljoprivrednih savjetodavnih stručnih službi. Danas i sutra svršeni osnovci koji su polagali završni ispit popunjavaju liste želja za upis u srednje škole. Na području Jablaničkog okruga ima ukupno 2380 mesta u srednjim školama, dok broj svršenih osmaka iznosi 1825. Poštovani gledalci, dobroveče. Gledate Panoramu televizije Leskovac. Moje ime je Suzana Živković. Leskovac je prvi put bio domaćin etno sajma poljoprivrednih stručnih službi Srbije, koji je održan na centralnom gradskom trgu. Tim povodom grad su posjetili predstavnici Ministarstva poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede. Predstavnici 26 poljoprivrednih stručnih službi iz Srbije izložili su proizvode karakteristične za krajeve iz kojih dolaze. Sugrađani su imali priliku da između ostalog probaju mantije, sireve, kačkavalje i različite proizvode od mesa. Među učesnicima sajma je bio veliki broj onih iz centralne Srbije i Vojvodine. Poljoprivredna služba Pirot. Šta nudite danas sa Skovčanima, šta oni to mogu da probaju? Pa mogu da probaju prepoznatljive pirotske proizvode, pre svega pita ili banice i mlečne proizvode. Znači, najbolje kačkavalje, najbolje sireve od ovčijeg i od kozijeg mleka. Poljoprivredna stručna služba Novi Pazar. Šta nudite danas Leskovčanima, šta mogu da probaju? Pa Leskovčani danas ovde mogu da probaju neke tradicionalne proizvode iz našeg kraja koji su svojstveni samo za taj region. U ovog momenta imamo to što je ostalo. Nešto nismo mogli da obezbedimo iz razloga što nam je bio verski praznik Bajram, pa je sve bilo prebukirano, zatvoreno, nije radilo i tako. Šta nam iz Čačka stiže danas u Leskovac? Bogatstvo prirodnih radinosti i veze i saradnje sa prirodom je naš najbolji izbor. Uopšte tradicija, gostoprimstvo i želja da se ovako jedna tradicija i dalje nastavlja, naravno sa još boljim etno motivima, kao u ostalom i sa tradicionalnim manirima naših domaćina. Predstavnici Ministarstva poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede su između ostalog pohvalili organizaciju sajma, istakavši da je Leskovac dobar domaćin. Mi imamo sve više poljoprivrednika koji prave taj jedan korak dalje, odnosno te svoje proizvode sa njiva prerađuju fantastične prehrambene delikatese. I to je nešto po čemu naša Srbija zaista može da bude u čitavom svetu prepoznatljiva i to je nešto po čemu smo mi zaista onako pravi umetnici. Uvek kada se dolazi u Leskovac, to je prelepo gostoprimstvo, dobri ljudi, dobri domaćini. Evo i danas, isto tako, poljoprivredne stručne službe koje su u proteklih 6 mjeseci imale ogroman zadatak, a to je implementacija e-agrara, koji su savršeno obavili na zadovoljstvo pre svega poljoprivrednih proizvođača, a onda i ispunili zadatak koji je ministarstvo, odnosno ministarka gospođa Tanasković zadala. Tradicionalna jela po kojima je Jablanički okrug prepoznatljiv predstavila je Poljoprivredna savjetodavna stručna služba Leskovac. Te su se na njihovom štandu našli rošlj meso, paprika, spržalju, tenica i drugo. Ova manifestacija polako postaje tradicionalna, a treća je po redu, imali smo u Negotinu, mi smo izabrani da budemo domaćini i nadam se da ćemo naš grad, to jest ovaj prelepi trg, prezentovati na pravi način, a na našim štandovima smo izložili sve proizvode koje karakterišu područje Jablaničkog okruga, a pre svega područje grada Leskovca. Prisutnima se u ime domaćina obratila Lidija Dimitrijević, zamjenica gradonačelnika Leskovca, koja je otvorila sajam. Razvoj poljoprivrede je deo naše lične karte i iz tog razloga smo u periodu naše odgovornosti u povrtarstvo, stočarstvo, vinogradarstvo, voćarstvo i ostale grane, i to za subvencije, atarske puteve, komasaciju, elektrifikaciju polja, protivgradnu odbranu uložili 710 miliona dinara.
Dimitrijevićeva je ovom prilikom istakla da će poljoprivrednim proizvođačima ugovori o subvencijama za koje je lokalna samouprava opredelila ukupan iznos od 66,5 miliona dinara biti podeljeni nešto ranije u odnosu na prethodne godine. Poljoprivredna stručna služba u Leskovcu bila je jedna od vodećih kada je u pitanju implementacija programa e-Agrar. Poručeno je danas na prijemu koji je u Skupštinskoj sali grada Leskovca upriličen za predstavnike resornog ministarstva i poljoprivrednih savjetodavnih stručnih službi. 10.000 domaćinstava sa ovog područja sada je deo ovog sistema zahvaljujući digitalizaciji, istakli su predstavnici Ministarstva poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede. Kada je u pitanju proces digitalizacije koji je bilo neophodno izvršiti, najveći deo posla obavili su predstavnici poljoprivredno-savjetodavnih stručnih službi, a sve sa ciljem da proizvođači lakše dođu do subvencija, poručila je Ivana Popović, državna sekretarka resornog ministarstva. Ona je pohvalila poljoprivrednu stručnu službu u Leskovcu, za koju navodi da je bila jedna od najuspešnijih. Imamo iza nas zaista jedan period mukotrpnog rada, ali vrlo, vrlo plodonosnog i mogu da kažem da rezultati se i tekako dobro vide i negde smo svi ponosni ispred kabineta, naravno na čelu ministarka Jelena Tanasković i zaista mislim da će sa ponosom da kaže da je ovaj mandat njen negde obeležen digitalizacijom, inovacijom, novim stvarima i krupnim korakom napred kada je naša poljoprivreda u pitanju. Mnogim zemljama u okruženju implementacija agrara je trebalo 2-3 godine. Mi i vi ste to uradili za 6 meseci. I evo i koleginica državna sekretarka, i ona zna koliko je tu bilo skeptika u početku i šta je sve tu bilo. Ali uspeli smo i voljom i ministarke, državne sekretarke i mene i vas na kraju, gde smo sve te prepreke koje su bile, jer je to nešto novo, normalno kad se nešto novo radi, uvek tu ima nekih problema, uvek tu ima, znate i sami, nekih nedoumica, ali sve to rešavao u hodu. Gradonačelnik Leskovca Goran Cvetanović je ovom prilikom istakao važnost dobre saradnje poljoprivrednika i lokalne samouprave, podsetivši na ulaganje u ovu oblast kojih je bilo u prethodnom periodu. Do sada smo za razne oblasti vezane za poljoprivredu, od komasacije, preko sređivanja atarskih puteva, ertifikacije polja, subvencije poljoprivrednim proizvođačima, protivgradna odbrana koja uglavnom treba da zavisi i da bude osnovna sa Ministarstvom poljoprivrede. Uglavnom lokalne samouprave su te koje taj deo posla rade. Grad Leskovac je do sada uložio skoro nevratnih 710 miliona dinara. Inače, sutra će u Radonjici biti organizovana manifestacija Dani Višnje. Najavljeno je ovom prilikom. U velikoj sali Doma zdravlja Leskovac danas je održana izborna skupština i sastanak predsjedništva okružne podružnice Srpskog lekarskog društva Leskovac. Gradonačelniku Leskovca Goranu Cvetanoviću verifikovan je mandat člana podružnice i ponovo je jednoglasno izabran za člana predsjedništva Srpskog lekarskog društva. Za predsjednika okružne podružnice Srpskog lekarskog društva Leskovac na današnjoj sednici Skupštine na predlog gradonačelnika Cvetanovića ponovo je izabran dr. Milan Petrović, pomoćnik direktora opšte bolnice Leskovac. Kako je gradonačelnik naveo u obrazloženju predloga, dr. Petrović je zaslužio da ostane na ovoj poziciji zbog odličnih rezultata u prethodnom mandatu kao i velikih zasluga u procesu rekonstrukcije bolnice. Za zamenika predsjednika okružne podružnice Srpskog lekarskog društva Leskovac izabran je dr. Slobodan Gavrilović, načelnik službe anestezijologije i reanimatologije opšte bolnice u Leskovcu. Urednik časopisa podružnice i u buduće će biti dr. Ninoslav Zlatanović, dok će tehnički sekretar ove asocijacije biti Ivan Stamenković, navodi se u saopštenju kabineta gradonačelnika Leskovca. Danas i sutra svršeni osnovci koji su položili završni ispit popunjavaju liste želja za upis u srednje škole.
Na području Jablaničkog okruga ima ukupno 2380 mesta u srednjim školama, dok broj svršenih osmaka iznosi 1825, ističu u školskoj upravi za Jablanički i Pčinski upravni okrug. Popunjavanje lista želja moguće je obaviti elektronskim putem, ali i preko papirnog obrasca koji se predaje u školama od 8 do 15 sati. Upis će biti održan 3. i 4. jula, a rangiranje učenika prema listama želja vršit će se na osnovu broja poena. Do 50 poena, znači ako učenik osvoji ukupno, znači kada se sve obračuna i uspeh i završni ispit sva tri dana, oni mogu samo da upišu trogodišnja, znači profile trogodišnja zanimanja. Od 51 i naviše mogu da upisuju četvorogodišnje zanimanja i to je nešto što neki kaže ima 49 zarez, ne znam koliko, nije 50 poena, tako da s te strane treba da znaju. Vrlo je važno da imamo dovoljno mesta, znači ima i na nivou Republike, a i što se naše školske uprave tiče. Maternji, odnosno srpski jezik je predstavljao problem za većinu đaka jer su tu rezultati najlošiji, dok su osmaci najbolje uradili test iz izabranog predmeta. Bilo je i prigovora nakon završnog ispita. Bilo je 13 prigovora za srpski, odnosno maternji jezik, bilo je 15 za matematiku i bilo je 4 prigovora za ovo izabrani predmet. Ono što je prihvaćeno, znači kod srpskog, odnosno maternjeg, 2 su prigovora usvojena, znači prihvaćena, kod matematike 4 prihvaćeno, već kod izabranog predmeta nije, jer računamo, pošto su to bili, pitanje su bila zatvorenog tipa, da neverovatno učenik nije prešao hemijskom olovkom. Kao i ranijih godina, očekuje se da najtraženije škole popune sva slobodna mesta već u prvom roku. To jeste medicinska škola, tehnička škola Rade Metalac i ekonomska škola. Pre toga je bila i trgovinsko-ugostiteljska škola. Prošle godine se nešto desilo da je bilo nešto manji, jedno odeljenje nije, ali računamo da će i oni imati taj, da kažemo, popunjen broj, znači, profila. Za sve đake koji u ovom roku nisu iz opravdanih razloga polagali završni ispit, bit će održan 2. u avgustu, podsjeća naša sagovornica. U nastavku u Panorame saznaćete koja manifestacija se u Leskovcu održava do 2. jula, koji događaj je organizovan juče u Leskovcu i kakvo nas vreme očekuje sutra. Više desetina lokalnih povrtara prisustvovalo je seminaru Dani polja, koji je danas održan u ataru sela Svirce organizaciji kompanije Agromarket. Na gazdinstvu porodice Kocić lokalni proizvođači su imali priliku da se bolje upoznaju sa proizvodima za ishranu i zaštitu bilja koje kompanija Agromarket nudi u svom asortimanu, ali i da razmene znanje i iskustva i čuju korisne savete i primere dobre prakse plasteničke proizvodnje povrća. Devetočlana porodica Kocić se već godinama bavi plasteničkom proizvodnjom paradajza, koji je uzgaja na površini od hektar i po. Kažu da su dobar ovogodišnji prinos i kvalitet ovog povrća na njihovom imanju rezultat primjene adekvatnih agrotehničkih mera. Ova godina je baš jako teška, zato što su bile kiše, katastrofalno je bilo da se održi, da bude to sve roba kako treba. Ali uz kompaniju Agromarket ove godine je sve ispalo kako treba, manje malo prinosa od prošle godine, ali opet zadovoljni smo, kao što možete da vidite. Krenuli smo sa Humistartom 2 puta, znači koristili smo Turbo Root, to nam je bilo u startu da onako biljka krene i da prebrodi stresove. Zatim Bioflex, Aminoflex, maltene celu njihovu paletu smo isprobali i kombinovali non stop, tako da je ispalo na kraju kako treba.
Najveći problem u proizvodnji paradajza godinama unazad je moljac tuta apsoluta, a u kompaniji Agromarket proizvođačima nude strategiju za njegovo rešavanje. Ona, između ostalog, obuhvata i praćenje leta leptira klopkama, na osnovu čega se utvrđuje vremenski interval između dva prskanja. Kada je reč o preparatima za zaštitu bilja ove kompanije, jedna od njihovih prednosti je veoma kratka karenca. Vehemark, potpuno da kažemo, znači neko novo oružje, nova bomba, kad je u pitanju tuta, čemu se radi, to je insekticid koji jedini može da uništi gusenicu koja se ubušiva u istu paradajza. Vermak se primenjuje u voktratmanu 7 do 10 dana. Ovde konkretno je primenjen jednom, radit će se još jedan tretman i u ovom ogledu Vermak, kako je primenjen, 16 dana nije tretiran paradajz. Proizvođači mogu sami da se uvere u efikasnost Vermaka. Značajna su i druga sredstva koja se primenjuju folijarnim tretmanima. Tu su nam insekticid staropovereni koragen, koji ima karenicu svega jedan dan, insekticid Exalt i insekticid Delegit. I Exalt i Delegit su insekticidi koji nakon njihove primene primećujemo pad brojnosti odraslih leptira. Da bi primjena sredstava za zaštitu bilja bila efikasnija, preporuka je da se koriste đubriva na bazi biostimulatora, kojima se postiže brže dejstvo insekticida, fungicida i herbicida, dodaju stručnjaci ove kompanije. Kolega je pričao o Verimarku. Verimark se usvaja najbrže na pH 6. Mi se nalazimo u selu Svirce, gde sama po sebi zemljišta su dosta bazne, imamo pH 7. Razlike između pH 7 i pH 6 u usvojivosti Verimarka ogleda se u 7, odnosno 1 dan. Na pH 7 Verimark se usvaja za 7 dana, na pH 6 njegova efikasnost se vidi posle 24 časa. Šta to u praksi znači? Ukoliko imamo 10 tute koje polažu veliki broj jaja, za 7 dana imaćemo 10 puta 7, imaćemo izuzetno visoku brojnost, dok za jedan dan mi gađamo bukvalno u glavu ono što je problem. Suzbijamo ga jako brzo, jako efikasno. Proizvođačima su korisni i preparati kojima se smanjuje pH zemljišta, poput različitih organskih kiselina i đubriva. Iz Energy linije, to je Fitofert Energy Root, Complete, Complita, Fitofert Active i Finish. Inače, kompanija Agromarket uspešno posluje više od 3 decenije i vodeći je proizvođač, zastupnik i distributer širokog portfolija proizvoda na tržištu Zapadnog Balkana. Distribucijom pesticida pokriva više od 40% celokupnog tržišta Srbije, a oko trećinu tržišta zemalja u regionu. Nizom aktivnosti u periodu od 29. juna do 2. jula biće obeleženo 25 godina postojanja Balkanske smotre mladih strip autora. Najavljeno je na konferenciji za medije predstavnika škole stripa Nikola Mitrović-Kokan, organizatora manifestacije. Ove godine prvi put će biti dodeljena nagrada za doprinos balkanskom stripu. Bogat festivalski program obuhvatit će 28 predavanja, master klasova, okruglih stolova, projekcija i izložba. U subotu 1. jula sa početkom od 9 sati u Narodnoj biblioteci Radoje Domanović publici će biti predstavljene dve postavke izložba Osjećaj, osjećajnost i vekovnice, ženski princip u balkanskom stripu. Tu su izložbe kanadskog stripa, također po prvi put u Srbiji, koju nam donosi kanadska autorka Ivana Filipović, kanadsko-srpska autorka Ivana Filipović, koja će biti u Narodnoj biblioteci Radoje Domanović, i druga izložba Vekovnice, ženski princip u balkanskom stripu, također u Narodnoj biblioteci, znači dve izložbe u Narodnoj biblioteci, ovog puta fokus na ženskom stripu. Istog dana od 20 sati u Narodnom muzeju publika će imati priliku da pogleda izložbu Japanski strip kao inspiracija. Također imat ćemo izložbu Japanski strip kao inspiracije koja je urađena u saradnji sa Japanskom ambasadom. To je prva takva izložba u Srbiji i gost će nam biti prvi sekretar Japanske ambasade Ikomi, gospođa Yuki Ikomi, koja će otvoriti izložbu u muzeju u subotu. U okviru pobrojanih aktivnosti bit će i one posvećene projektu Ken for Balkans, dve monografije i premijera dokumentarnog filma Raskršće Koste Milovanovića. Smotri će prisustovati i oko 50 gostiju, uglavnom strip autora iz zemalja širom sveta. Organizatori balkanske smotre mladih strip autora su Marko Stojanović, Miloš Cvetković i Marko Serafimović. Predavači i autori Leskovačke škole stripa Nikola Mitrović-Kokan, a suorganizator je Leskovački kulturni centar. U okviru obeležavanja jubileja 4 decenije postojanja, gradski hor Ruzmarin održao je sinoć vidovdanski koncert u holu Leskovačkog kulturnog centra.
Publika je imala priliku da uživa u bogatom muzičkom repertoaru koji je gradski hor Ruzmarin pripremio u znak zahvalnosti vernoj publici. Održavamo ovaj prvi koncert sa potpuno zanovljenim repertoarom, sa pesmama koje Ruzmarin nije izvodio, a mogu da kažem, dugi niz godina, koje su opet u našem maniru, to su starogradske, starosrpske i pesme tradicional, odnosno imamo i makedonske narodne i bugarske narodne pesme. Znači prepoznatljiv repertoar Ruzmarina koji godinama negujemo. Gradski hor je osnovan 1983. godine, a na pitanje kako se hor razvijao u proteklom periodu, naš sagovornik odgovara. Ruzmarin je opstao, dolazili su pevači, menjali su se dirigenti, ali svako je dao svoj pečat u samom radu i postojanju Ruzmarina. Mnogo muzičara, znači mnogo ljudi je prošlo kroz Ruzmarin, nekima je to bila odskočna daska za dalje napredovanje u svojoj muzičkoj karijeri. Tako da Ruzmarin je, mogu da kažem, bio jedan rasadnik baš dobrih pevača, muzičara i dobrih solista. Pre početka koncerta ispred lokalne samouprave prisutna je pozdravila Aleksandar Stojanović, PR gradonačelnika Leskovca. Kada trajete 40 godina, to znači da vredite. Kada 40 godina negujete tradiciju, to znači da ste posvećeni svom poslu. Kada neko kao grad Leskovac izdvaja preko 9% za oblast kulture i podržava brojne projekte koje se bave ovom oblašću, možemo da kažemo da se visoko pozicionirao na kulturnoj mapi Srbije, ali i čitavog regiona. Inače, u decembru tekuće godine ovaj gradski hor će leskovačkoj publici prirediti još jedan koncert. Preko 350 takmičara iz desetak atletskih klubova iz Srbije učestvovali su juče na tradicionalnoj 19. vidovdanskoj trci na Bulevaru Oslobođenja u Leskovcu. Pored rekreativaca i članova atletskih klubova, učešće su uzeli i mališani predškolskog uzrasta, kao i pripadnici policije, vojske i drugi, koji su bili podeljeni u 18 kategorija. Član gradskog veća Andrija Atanasković, pozdravljajući učesnike, kazao je da je atletika kraljica sportova i da je ona dobra osnova za pravilan razvoj i rast dece. Svaka trka, svaki set, svaka utakmica u stvari predstavljaju korak do nekog sna. Zato trebamo čvrsto koračati jer su snovi sportista zapravo snovi jednog budućeg šampiona. On je između ostalog podsjetio na izdvajanja grada Leskovca za oblast sporta. Grad Leskovac dosta ulaže u svoje sportiste, pre svega u sportsku infrastrukturu i u projekta finansiranja iz oblasti sporta, tako da je ove godine za projekta finansiranja izdvojeno 125 miliona dinara, plus dodatnih 144 miliona za funkcionisanje sportsko-rekreativnog centra Dubočica. Takođe, uskoro imamo velelepni stadion vrednosti 2,5 milijarde dinara i težimo ka otvaranju jednog savremenog atletskog stadiona koji će imati najkvalitetniju tartan podlogu. Nakon završenih trka uručeni su pehari najboljim takmičarima. Inače, organizator ovog događaja je gradski atletski klub Leskovac, pokrovitelj lokalna samouprava. Iz Leskovačke elektrodistribucije obaveštavaju korisnike distributivnog sistema da će sutra u vremenu od 8 pa do završetka radova najkasnije do 15 sati bez električne energije biti stambene zgrade u ulici Majora Tepića od broja 9 do broja 17, neparni brojevi, i ulici Sergeja Dimitrijevića u Leskovcu. Sektor za civilnu zaštitu grada Leskovca u saradnji sa Odeljenjem za vanredne situacije grada Leskovca obaveštava sve građane da će se sutra između 12 i 14 časova u određenim delovima grada čuti sirena za uzbunjivanje u slučaju vanrednog stanja zbog radova na redovnom održavanju. U cilju poboljšanja sistema javnog uzbunjivanja vrši se remont sirena.
Zvučni signal za prestanak opasnosti biće emitovan 60 sekundi, a iz ovog sektora mole sve sugrađane za razumevanje. Današnje izdanje Panorame završavamo sa fotografijom 12 učenika leskovačkih srednjih škola koji su proglašeni za đake generacije u školskoj 2022-2023. godini. Kako se navodi u saopštenju kabineta gradonačelnika Leskovca, oni su ponos grada na Veternici. I da pogledamo kako nas vreme očekuje sutra i narednih dana. U petak pretežno sunčano i toplo, vetar slab južni i jugoistočni, najniža temperatura od 11 do 16, a najviša od 27 do 30 stepeni. Biometeorološke prilike će biti relativno povoljne za većinu hroničnih bolesnika, kojima se preporučuje umerena aktivnost i adekvatno odevanje. Osobama sa srčanim problemima se savetuje izvestan oprez. Moguće su glavobolje, razdražljivosti, bolovi u kostima i zglobovima. U subotu prepodne pretežno sunčano, sredinom dana jače oblačenje sa zapada koje će u svim krajevima usloviti kišu i pljuskove sa grmljavinom. Vetar slab do umeren zapadni i jugozapadni. Najniža temperatura od 14 do 19, a najviša od 26 do 30 stepeni. U nedelju promenljivo i nestabilno, mestimično sa kišom i lokalnim pljuskovima sa grmljavinom. Vetar slab do umeren zapadni i severozapadni. Najniža temperatura od 14 do 18, a najviša od 24 do 28 stepeni. Da se još jednom podsjetimo najvažnijih naslova koji su obeležili današnji dan. Na centralnom gradskom trgu u Leskovcu održan sajam poljoprivrednih stručnih službi Srbije. Poljoprivredna stručna služba u Leskovcu bila jedna od vodećih kada je u pitanju implementacija programa e-agrar, poručeno na prijemu koji je u Skupštinskoj sali grada upriličen za predstavnike resornog ministarstva i poljoprivrednih savjetodavnih stručnih službi. Danas i sutra svršeni osnovci koji su polagali završni ispit popunjavaju liste želja za upis u srednje škole. Na području Jablaničkog okruga ima ukupno 2380 mesta u srednjim školama, dok broj svršenih osmaka iznosi 1825. Ove i druge informacije možete pronaći i pogledati na našem sajtu koji se nalazi na adresi www.tvl.rs. Bilo je ovo sve što smo vam pripremili, poštovani gledaoci, za večerašnje izdanje Panorame televizije Leskovac. Hvala na pažnji i prijatno večer.